Osnovnu školu Miroslav Antić na Paliću pohađa 469 đaka. Ulaganje od 2,5 miliona dinara je ovoga puta bilo dovoljno za zamenu prozora na 4 učionice, pa je rukovodstvo škole donelo odluku da i ove godine učestvuje na konkursu nadležnog pokrajinskog sekretarijata. Ove godine ćemo konkurirati za nastavak promena prozora, jer ostalo nam je 6 učionica. I pored toga bi promenili prozore i na školskom polu, promenili bi prozore na školskoj biblioteci i u kancelarijama. Zahvaljujući sredstvima sa nivoa pokrajine, u Subotici su značajne sredstva uložena i u druge obrazovne ustanove. Prethodne godine su izvršeni radovi u još nekoliko subotičkih osnovnih škola, konkretno u školi Bunjadi Janoš u Čantaviru, a u Subotici u osnovnoj školi Majšanski put i u osnovnoj školi Sečenjištva. Želeo bih ispred grada da se zahvalim pokrajinskom sekretarijatu. Program obnove obrazovnih ustanova u Vojvodini koji sprovodi nadležni pokrajinski sekretarijat sprovodi se već 7 godina. Iznos koji se izdvaja za tu namenu je svake godine sve veći, ali posao još nije završen. Nadležni sekretar Žolt Sakalaš je podsjetio prisutne na konkurse koji su trenutno aktuelni. Ovaj konkurs je trenutno raspisan na 175 miliona dinara, osnovne škole su tu zastupljene sa 121 milion dinara, a pored toga imamo i jedan konkurs koji se odnosi na projektno-tehničku dokumentaciju koja je u mnogim slučajima preduslov da bi škola izvodila neke radove. Sakalaš je najavio i novi konkurs koji će uskoro biti raspisan i koji se odnosi na bezbednost učenika u školama. Ujedno je podsjetio i na konkurs za programe i projekte koji je otvoren ne samo za škole i obrazovne ustanove, već i za civilne organizacije.